Brigadni general Hajrudin Mešić, poznatiji kao kapetan Hajro, rođen je 1. januara 1959. godine u selu Srednja Trnova u općini Ugljevik. Njegov otac Meho i majka Zeifa imali su 2 sina i 2 kćerke. Nakon osnovne škole završava podoficirsku školu JNA u Sarajevu, a kasnije i Vojnu akademiju JNA u Beogradu. Rat ga je zatekao sa činom kapetana na službi JNA u Hrvatskoj u Karlovcu. Jugoslovensku narodnu armiju i Hrvatsku napušta sa porodicom 1991. godine, dolazi u Bosnu gdje je imenovan za komandira stanice milicije u Ugljeviku. Sa malom grupom boraca na prostoru Teočaka organizira patriotske snage, a sredinom 1992. godine postaje komandant prve Teočanske brigade. Cijelim njegovim ratnim putem pratila ga je njegova supruga Rada i njihovo 2 maloljetne djece. Poginuo je 30. oktobra 1992. godine u selu Nezuk, nakon čega prva Teočanska brigada dobija naziv Brigada Hajrudin Mešić. Dobitnik je najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljani, zlatna policijska značka. Posthumno je unaprijeđen u čin brigadnog generala i odlikovan ordenom heroja Oslobodilačkog rata.